Džafić Fejzo, Džafić Fahrudin, Omerović Salih, Omerović Vesić. Gdje žive još? Habibović Salih. Dolazim iz Srebrenice. U stvari, dolazim od drugdje, ali sam izabrao da budem iz Srebrenice. Samo se odatle usuđujem dolaziti, kao što sam se samo tamo usudio uputiti kada nigdje drugdje nisam. Preživio sam. Mnogi nisu. A i oni su Srebrenicu izabrali da bi preživjeli. I to njihovu smrt čini utoliko strašnijom. Abdić Halid, 56 godina.